Fotokonkurs Tragom duše Wikimedijine zajednice Republike Srpske biće otvoren od 1. i trajaće do 31. avgusta ove godine, a prezentacija najboljih fotoostvarenja planirana je 27. oktobra u Kulturnom centru u Trebinju. Tragom duše je jedan od najznačajnijih projekata Wikimedijine zajednice Republike Srpske, koji je kreiran po ugledu na dva globalna slična fototakmičenja koje se održavaju na globalnom nivou. Reč je o takmičenjima Wiki voli zemlju i Wiki voli spomenike. Objedinivši ova dva takmičenja u jednom, mi smo dobili Tragom duše. Pravo na učešće na konkursu imaju i profesionalci amateri sa neograničenim brojem fotografija, ali one moraju da predstavljaju prirodna i kulturna dobra Republike Srpske sa liste zaštićenih spomenika kulture. Važno je napomenuti da će sve pristigle fotografije biti objavljene pod uslovima slobodne licence, čime će se fotografije dobara Republike Srpske pridružiti konceptu otvorenog i slobodnog znanja, što je ujedno i krajnji cilj. Wikipedia je Wikimedijin najpoznatiji projekat, trenutno je dostupna na 301. jezičkom izdanju i kada se uzme u obzir ova brojka i broj ostalih manje poznatih, također više jezičnih Wikimedijinih projekata, skoro sa sigurnošću se može reći da će svaka fotografija biti iskorišćena, odnosno poslužit će za ilustrovanje odgovarajućeg sadržaja na Wikimedijinim projektima. Paralelno sa ovim konkursom, Wikimedia će organizovati fototure u više gradova Republike Srpske, među kojima su Gacko, Novi Grad i Trebinje.